Liči li vam ovo na mali Kuvajt? Niste sigurni? Možda vam pomogne informacija da je prva naftna bušotina u jugoistočnoj Europi bila upravo na području Ivanić-Grada. Izvore crnog zlata Grad je iskoristio za zdravstveni turizam. Lječilište Naftalan jedinstveno je u Europi za liječenje kožnih i reumatskih bolesti, ali i za wellness usluge. Zelena, kome bi te trgala, koga volim, koga ljubim, koga budem kitila. Kitica zelena, kome bi te trgala, koga volim, koga ljubim, koga budem kitila. Volim.